Fudbaleri Bana posle dva meča bez poraza prethodnog vikenda nisu uspeli da nastave taj niz. U devetom kolu Zonske lige grupa Morava poraženi su na svom terenu od Tutina sa 1:0. Bane nije bio slabiji rival, ali je plaćena cena nešto slabije realizacije. Beli su dva puta pogađali okvir gola, tako da nije bilo malo ni sreće. Jedini pogodak na susretu postigao je bivši fudbaler Raščana Plojović u 69. minutu. U sljedećem kolu fudbaleri Bana kao gosti sastaće se sa Trepčom. Novi porazi, to na domaćem terenu, pretrpeli su fudbaleri Rudara. U nedjelju popodne sva tri boda iz Baljevca odnela je ekipa Koštan Polje iz Delimeđa, koja je slavila rezultatom 3:1. Jedini gol za zeleno-crne postigao je Behljulji. Poraz su doživjeli i fudbaleri Biljanovca u devetom kolu međuopštinske lige u Godačici. Domaće Jedinstvo slavilo je rezultatom 3:0. Jedini trijumf prethodnog vikenda od naših klubova upisali su fudbaleri Granita. U okviru osmog kola gradske lige grupa Ibar savladali su u Jošaničkoj banji ekipu Studen Vitez sa 3:1. Do prve pobjede u novoj sezoni druge lige Zapad nisu stigle ni odbojkašice Rudara. U drugom kolu na svom parketu poražene su od ekipe Lotus iz Čačka sa 3:1 u setovima. Drugi poraz u prvenstvu u nedjelju su doživjeli rukometaši Bana. U trećem kolu druge lige Zapad Metalac iz Kraljeva slavio je u sportskoj hali u Raški rezultatom 33:25. Pre svega imamo veliki problem zbog povreda naših igrača koji su ključni u našoj ekipi. Pre svega Milo Milosavljević i Fuad koji igraju prvu postavu. Već evo druga utakmica igramo bez Fuada, bez Milana. Malo nedostatak treninga, nedostatak kondicije, ekipa mlada, uigrana, znači jednostavno nemamo sreće što se tiče pobjeda. Što se tiče nastavka sezone, ostali ste pobjedu na gostovanju, da li možemo očekujemo u narednom kolu u Kraljevu trijumf? Pa nadam se, ako sve bude kako treba, ako nam igrači budu zdravi, nadamo se nekoj pobjedi. Ambicije do kraja ove polusezone? Samo da budemo živi i zdravi. Naravno, zadovoljni smo jer ekipa je dosta mlada, dosta mladih igrača ima. Mislim da ekipa Raške nije bila kompletna, nisu imali igrače u rosteru, znači vrlo brzo se primijetilo da su umorni i da ne mogu da isprate, a ekipa koja je došla iz Kraljeva, znači ona je dosta mlada, dosta je koristila tu svoju brzinu, koristila svoju mladost i tako smo ih, da kažem, natrčali u toj nekoj igri i svemu ostalo. Ambicije kluba? Ambicije kluba su da deca koja igraju u ovoj drugoj ekipi da se razigravaju, oni treniraju sa našom prvom ekipom koja se takmiči u Super B ligi i ovo je prilika da oni treniraju sa jačom ekipom, a da ovdje pokažu i da imaju minutažu da bi se što bolje nametnuli za Super B ligu. Najefikasniji u našem timu bili su Radovanović sa 7, dok su se Milićević i Brunčević po 5 puta upisali u listu strelaca.